Malo je teži. Poslovi još 4 godine. Pauza još 4 godine. Tako je, tako je, momci. To je sporte. To je sporte, to je druženje. Ali Edin Pračović je 28.5. pozvao i Kraljice Korida, Josipo Jukiće iz Hercegovine, Mirjanu Frankoviće i mnoge druge. Zato ne zaboravite tog dana spektakl 28.5. Liskovica, Edin Pračović, Teferić i Korida. Će slaviti Dali Pračović ili Đerzići. Thank you.
Šta ćeš kad nisi smio Mirsada, šta ćeš ti ja? Ti se sasvu kod Bulica Mirsada. Dobro je što nisi kaži na tebe. Još mi je grad. Sultan ima dosta navijača, svi su ovdje meni. Čujemo mlade glasove navijača za Sultana. Ajde Sultan! Koliko ovaj naš sport ima odjeka, Teperići i Koride, dokazuje i to da mnogi organizatori puno i ulažu, a evo jedan od njih je i mjesta industrija Bajera, kaže pravimo nove tribine, tako da prva nedelja u 8. mjesecu, dobro nam došli, lijepo moćete da sjediti, gledati, uživati. Taka je poruka. Imate tople pozdrave od braća Blaževića. Kaže, Polje Busovača, drugi sedmi, samo nek se zna, on se mene javi, pozdravi, pozdravi. Poseban pozdrav u ime organizatora i naše ime i pripadnicima policijske stanice Banovići. Ugodan boravak ovdje sa nama i bude lijepo i veselo. Ovo je malo, onda se pitamo.